19 je sat i 30 minuta, ovo je dnevnik federalne televizije. Vijesti dana za početak. Federalna uprava civilne zaštite dostavila izvještaj o javnim nabavkama Komisiji za sigurnost zastupničkog doma federalnog parlamenta. Bosna i Hercegovina od 1. juna otvara granice. Mjera 14-dnevne samoizolacije ostaje na snazi do daljnjeg. 9. saziv Sabora Republike Hrvatske raspušten. Izbori u junu ili julu. Danas je Međunarodni dan muzeja. Opstanak kulturnih institucija u Bosni i Hercegovini zbog nedostatka neophodne podrške upitan. U periodu pandemije koronavirusa Bosnu i Hercegovinu potresa afera respiratori. Mnogo je pitanja, odgovora još nema. Dok traje istraga državnog tužilaštva, Federalna uprava civilne zaštite dostavila je Komisiji za sigurnost zastupničkog doma federalnog parlamenta izvještaj o javnim nabavkama od trenutka proglašenja stanja prirodne nesreće. Sve aktuelnosti u vezi sa ovom temom prati naš Haris Šertović. Haris, evo kao što sam kazala, brojna su pitanja, odgovora još nema. Čini se da se za sada jedino zna da apsolutno svi akteri u ovoj aferi negiraju svoju krivicu, to da su počinili krivično djelo. Da li nakon ovog izvještaja ima ikakvih naznaka o mogućim odgovorima? Aida, odgovore o nabavci spornih 100 respiratora traže svi. Vlada federacije, oba doma federalnog parlamenta, javnost, ali i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. I to od Federalne uprave civilne zaštite koja je u fokusu istrage, jer je tokom stanja nesreće u federaciji kroz javne nabavke potrošila 23 miliona maraka. Da li je ova institucija postala služba za javne nabavke Vlade federacije i ministarstava, te da li je pokrenut proces raskida ugovora između Federalne uprave civilne zaštite i firme Srebrena Malina, provjerile su naše kolegice Dženita Husein-Begović i Meliha Škrijelj. Ko je odobrio nabavku 100 spornih respiratora i ko je odredio tip i specifikacije? Da li osim firme Srebrena Malina bilo još ponuđača i da li je bilo onih sa manjom cijenom? Sporan je i sam tok svih nabavki na koje su potrošeni više milionski iznosi. U istragu su se uključila oba doma federalnog parlamenta. Dobijaju nepotpune odgovore. Ako tako potraje, najavljuju i javna saslušanja učesnika ove afere. Nas interesuje na koji način se donose odluke kod utroška javnih novaca, državnih novaca iz budžeta, to je moj i vaš novac, da li su u tome provedene procedure i da li postoji politička odgovornost zbog neprovođenja procedura. Krivičnu odgovornost parlament neće utvrđivati, mu je to nadležnost. Fahrudin Solak bi tako trebao dati prvi put odgovore u javnosti na koji način je baš firma Fikreta Hodžića dostavila ponudu i dobila posao. Kada sam dobio ponude, isprintao sam ponude i odnio ih, kako se zove, na mjesta gdje su nosili svi drugi. Odnio sam ih na mjesta gdje su nosili svi drugi. Gdje je to? Pa postoje neke stvari koje vam ne mogu odgovoriti. Detalje kako je Solak nabavljao medicinsku opremu i klinički neupotrebljive respiratore u izvještaju Komisiji za sigurnost federalnog parlamenta i vladi pojasnio je njegov trenutni zamjenik. Pitali smo ko je potpisao specifikaciju za respiratore. Taj potpis ja nisam vidio. Znači nema nigdje, barem ono što je evo dostupno ovdje u Federalnoj upravi civilne zaštite, da je bilo ko nekom izjavom ili ekspertizom rekao da upravo ti respiratori trebaju. Federalna vlada pokušava sve vratiti na početno stanje, naredbom federalnom pravobranilaštvu da razmotri mogućnost raskida ugovora o nabavci respiratora. Očekuju da će neupotrebljive respiratore vratiti, a novac dobiti nazad. Neizvjestan je to scenario jer bankarske garancije dobavljač nije osigurao, a sam tok novca predmet je Interpolovog interesovanja. U pravobranilaštvu navode da nemaju niti ugovor o kupoprodaji, niti bilo koju drugu dokumentaciju, niti su od vlade dobili bilo kakav akt. A da li je tražena dokumentacija o javnim nabavkama dostavljena Komisiji za sigurnost Federalnog parlamenta? U nastavku razgovaramo sa našim gostom, predsjednikom ove komisije, Damirom Mašićem. Gospodine Mašiću, evo, čuli smo u prilogu, rukovoditelj Federalne uprave civilne zaštite je rekao da je dokumentacija dostavljena. Da li ste imali priliku da dokumentaciju imate na uvid i o čemu je riječ? Pa tako je, negdje
iza 3 sata gospodin Kadribegović, po ovlaštenju vlade, rukovodilac Federalne uprave civilne zaštite, telefonski me izvijestio da je u parlamentu njegov uposlenik koji je dostavio navodno traženu dokumentaciju, međutim, obzirom da nikoga nije bilo na protokolu, niko nije imao da zaprimi taj materijal, tako da ćemo morati sačekati do sutra ujutro kada materijal bude bio protokolisan i proslijeđen komisiji za informisanje, kada ćemo mi, jeli, kao članovi komisije doći u posjed istog. Ja se nadam da je najveći broj pitanja, odnosno sva pitanja koja smo postavili i zaključke koje smo usvojili, da će u dostavljenom materijalu biti ispoštovani, da bi mi kao komisija mogli nastaviti svoje dalje postupanje. Podsjetit ću vas da smo mi, pored Federalne uprave civilne zaštite, tražili i od vlade federacije, kao i od federalnog pravobranilaštva da se očituju u određenim stvarima. Vlada federacije prije svega zaključke da nam dostavi sa sjednica iz marta i aprila ove godine, jer želimo da vidimo da li uopće vlada tretirala raspodjelu tih sredstava i da li u vladi postavio pitanje na što je potrošeno 10,5 miliona konvertibilnih maraka, a federalnom pravobranilaštvu, kao što ste i sami u prilogu tretirali, da vidimo da li postoji mogućnost proglašenja ništavnosti ugovora, obzirom da ugovorne obaveze za početak u roku isporuke nisu apsolutno ispoštovane. A ako bi ušli sada u detalje da li je ono što je traženo i stiglo ili nije, i to je čak donekle upitno, međutim, kažem vam, nakon dostavljanja ovih odgovora ćemo mi imati više informacija i mi očekujemo u četvrtak, najdalje u petak u toku ove sedmice, da imamo sjednicu komisije za sigurnost, obzirom da rokovi vladi i pravobranilaštvu ističu preko sutra. Šta se očekuje dalje? Evo kažete, značete više informacija nakon što budete imali potpunu uvid u traženu, to jest dostavljenu dokumentaciju. Međutim, javnost najviše očekuje, to jest najviše zanima nabavka spornih respiratora. Da li je to smjena Fahrudina Solaka? Pa mi smo već tražili od vlade federacije nakon sjednice 13. maja prošle sedmice koja je održana, mi smo u zaključcima tražili od vlade ne da suspenduje gospodina Solaka, nego da ga razriješi dužnosti, pošto ima i više nego dovoljno elemenata. Zato zaista ne vidimo potrebu da vlada gospodina Solaka šalje na plaćeni, produženi godišnji odmor. Jer suspendija je zapravo to. Čovjek sjedi kući, prima punu platu, a zapravo mi imamo stanje koje imamo. Obzirom da gospodin Solak se nije udostojio da ni javnosti, ni parlamentu, ni vladi da osnovne informacije, znači onome što je radio u sklopu obnašanja svoje dužnosti, mi zaista ne vidimo ikakvu potrebu da se njemu izlazi u bilo koji susret, a pogotovo da ga se šalje na produženi plaćeni odmor. Zavisno od odgovora koje ćemo dobiti od ove tri instance već naprijed spomenute, mi ćemo poduzeti dalje korake. Ono što mogu, jel, kao predsjednik komisije da kažem, da ćemo se do kraja truditi, kao što smo i do sada, da maksimalno, profesionalno i korektno obavimo svoju dužnost i da napomenemo još jednu stvar. Mi nismo ni tužilaštvo, ni sud. Mi smo zapravo radno tijelo koje utvrđuje činjenice na osnovu čega će dati određene preporuke i zaključke. Kako parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, koji narednim danima treba o svemu ovome da raspravlja, ali isto tako određene stvari prema vladi Federacije. Damir, ajte, molim vas još samo kratko za kraj. Očekujete li odgovornost, naime, kroz javne nabavke Federalna uprava civilne zaštite potrošila je 23 miliona maraka. Nekako činilo se da ima odrešene ruke kada je u pitanju javne nabavke, ali ono što želim da vas pitam, o tome je govorio i šef kabineta premijera Novalića, koji je rekao da su sve ponude slali na zavod. Molim vas kratko da prokomentarišete to. Pa ovdje je očigledno da je nemoguće da sva odgovornost, jeste najodgovorniji federalni štab, odnosno Federalna uprava civilne zaštite i gospodin Solak, ali je nemoguće ne tražiti odgovornosti vlade i onih ljudi koji su vršili monitoring istih, jer pazite, dati nekome 23 miliona konvertibilnih maraka da ih potroši u mjesec i pol dana, a da niko ne postavi pitanje iz vlade na šta i kako se troše pare, nije okej. Zbog toga mi tražimo zaključke vlade, konkretno vlada je polovinom aprila zasjedala. Mi prosto ne možemo da vjerujemo da niko iz vlade nije postavio pitanje, potrošeno je 10,5 miliona maraka na šta i u vezi čega i šta smo dobili za to. To su zapravo one stvari koje mi želimo da raspetljamo do kraja i u konačnici da vidimo koja uloga vlade u svemu tome. Lijepo na odvojenom vremenu. Hvala vam.
A šef kabineta premijera Novalića Husein Galimbegović oglasio se u javnosti nakon što je prošle sedmice susreo se sa advokatom odbrane Fahrudina Solaka. On je rekao da je taj susret isključivo bio u prikupljanju činjenica na koje ima pravo odbrana kao što to ima tužilaštva. I da još samo kratko za kraj da kažem da je 28. maja najavljena sjednica federalnog parlamenta, a u toku ove sedmice zasjedaće i Komisija za sigurnost parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i svi su sa jednom tačkom, a to je javne nabavke koje su, čini se, u našoj zemlji sve nego javne. Harise, hvala za ovo uključenje, hvala za ove informacije. Dakle, zaključak je jasan, odgovora još nema. Nadamo se da će ih biti u toku ove sedmice, kao što je rekao i gost našeg Harise Šertovića. U uvidu izvještaj Federalne uprave civilne zaštite će Komisija za sigurnost predstavničkog doma Federalnog parlamenta imati tek ujutro. Mi ćemo svakako pratiti situaciju. O ukidanju mjera samoizolacije pri ulasku putnika u Bosnu i Hercegovinu krizni štab Federacije raspravljaće tokom sedmice. Testiranje na granicama nije opcija, istakao je član kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine Goran Čerkez. Situacija u Evropi nije povoljna da bi se žurilo sa ukidanjem izolacije od 14 dana. Posljednjih dana imamo pritisak da budu ukinute određene mjere, ali štab se vodi epidemiološkom situacijom, kazao je Čerkez. Mi smo svjesni da su mnogi nezadovoljni. Međutim, smatram da bi stanovništvo puno bilo nezadovoljnije ukoliko bi se morali ponovo vraćati na ono, na sami početak COVID-a i da ponovo imamo restrikcije. U ovom trenutku jako je bitno da naša privreda koja je počela da radi, nastavi da radi i da smanjimo te rizike uvoza virusa u Bosnu i Hercegovinu. Naravno, ponavljam da mi razmatramo i dalje i ove nedelje ćemo ponovo razmatrati da vidimo kada bi mogli u kojem trenutku ukinuti ili smanjiti, skratiti ili neki novi model ulaska u BiH napraviti. Bosna i Hercegovina otvara svoje granice 1. juna, potvrdio je to predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Poslovni ljudi moći će i prije toga da uđu u našu zemlju, ali uz obavezno poštivanje svih zdravstvenih mjera, te negativan test na koronavirus ne stariji od 48 sati, te pozivno pismo kompanije u koju dolaze. Tegeltija kaže da će otvaranje granica ove sedmice biti na dnevnom redu Vijeća ministara, koji bi trebalo da promijeni odluku o posebnim uslovima za ulazak stranaca u našu zemlju. Za sada nije poznato pod kojim će uslovima biti omogućen ulazak drugih građana nakon otvaranja granica 1. juna. A poslovna asocijacija MCHEM u ime Američke trgovačke komore u Bosni i Hercegovini zahtjeva ublažavanje mjera ulaska i povratka građana kojima je cilj poslovno djelovanje i radne aktivnosti u Bosni i Hercegovini. Zahtjev je upućen Vijeću ministara, vladama i upravama civilne zaštite entiteta. Privreda ne smije da trpi, pa je neophodno omogućiti realizaciju ranije ugovorenih poslovnih aktivnosti, navodi se u zahtjevu. Na Međunarodni aerodrom Sarajevo stigao je dio pomoći u borbi protiv pandemije koronavirusa u Bosni i Hercegovini, a koju je Republika Poljska osigurala za sve zemlje Zapadnog Balkana. 50.000 zaštitnih maski i 1.000 litara sredstva za dezinfekciju stiglo je ovim kontingentom, dok bi sljedeće sedmice u našu zemlju trebala stići i druga pošiljka. Pomoć je dočekao Fahrudin Radončić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, nakon što je Vijeće ministara uputilo zahtjev o traženju međunarodne pomoći u borbi protiv pandemije. Međutim, Radončić je govorio i o drugom valu, ali ne pandemije, nego dolaska ilegalnih migranata u našu zemlju, zbog čega je formiran poseban tim policijskih službenika koji će na području Zvornika zaštititi granicu Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovina stvarno mora potpuno suverenistički, bez straha, da preuzme odgovornost i da jasno svima kaže mi ne želimo da primamo ilegalne migrante. Prvo što ne znamo njihov identitet, dalje što ne možemo ekonomski da podnesemo taj teret. Kada to radi Mađarska, Sjedinjene Američke Države, evo Poljska, to je normalno. Kada to uradi neko od bošnjačkih političara, to je strašna jeres. To je tabu tema i normalno je da Republika Srpska nema niti jednog migranta, normalno je da prostor gdje Hrvati žive dominantno, jer većinski nema niti jednog migranta, i svi su navalili na Bošnjake i na Ministarstvo sigurnosti.
Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine usvojio je pojedinačne odluke o privremenim poravnanjima među entitetima od raspodjele indirektnih poreza sa jedinstvenog računa i to za period od 2012. do kraja 2019. godine. Na današnjoj sjednici usvojena je i odluka o utvrđivanju privremenih koeficijenata za raspodjelu sredstava sa jedinstvenog računa za period od aprila do jula ove godine, čime je prekinut skoro dvogodišnji zastoj u donošenju ovih odluka. Razmatrana je i inicijativa Vlade Federacije o izmjenama i dopunama Zakona o porezu na dodanu vrijednost, kojim se je predviđalo pomjeranje roka plaćanja PDV-a. Nakon detaljnih analiza utvrđeno je da ovakve dopune ne bi imale efekta, nego bi bile kontraproduktivne, te nisu usvojene predložene zakonske izmjene. A situacija izazvana koronavirusom prouzrokovala je i povećanje broja nezaposlenih. U kantonu Sarajevo čak 5.482 radnika dobila su otkaz od proglašenja stanja prirodne nesreće. Gužve i redovi postaju svakodnevna pojava pred birojima za zapošljavanje u ovom kantonu. Na dnevnom redu Skupštine kantona Sarajevo je izvještaj o radu tužilaštva ovog kantona. Zastupnici imaju brojna pitanja o radu i nerješenim predmetima za koje je javnost bila zainteresovana. Smanjiti broj starih predmeta, povećati efikasnost i kvalitet rada tužilaštva, povećati transparentnost i povjerenje građana u rad ove institucije glavni su strateški ciljevi, naglasila je tako Sabina Sarajlija, glavna kantonalna tužiteljica u tužilaštvu prilikom predstavljanja izvještaja za 2019. godinu. Zaduženost tužilaca se povećala na odjelu za opšti kriminal, dok se smanjio priliv i broj predmeta na odjelu za privredni kriminal. Predmeti korupcije i organizovanog kriminala bili su i ostaće jedan od prioriteta tužilaštva kantona Sarajevo, naglasila je Sarajlija. U čitavoj državi prošloj godini je evidentirano takvih 80 predmeta, 25 ih je znači u ovom tužilaštvu. To su prije svega predmeti gdje se postupci već vode pred sudom. Mi ih zovemo Gras, Mrkva, Holiday Inn, Brnda, Nermin i drugi, Azra Miletić, Zukić i drugi, Zadruga, Bosnali, Kurir, Pravda, Elektrotehnički fakultet i tako dalje. Čak 62% predmeta opšte kriminala tužilaštvo se riješi takozvanim negativnim tužilačkim odlukama, neprovođenjem istrage i obustavom istrage, a tek 38% predmeta opšte kriminala se riješi podizanjem optužnice. Razlozi su u tome što tužilaštvo da bi podiglo optužnicu mora imati čvrste dokaze, mora procijeniti da se radi o krivičnom djelu, a ne eventualno nekom prekršaju ili slično. Zbog nezakonitog izbora direktora Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, kantonalno tužilaštvo intenziviralo je predistražne radnje, saslušavaju se svi učesnici donošenja sporne odluke, a danas je saslušan i direktor Uprave policije Safet Ibrahimović. Tužilaštvo je već sugerisalo vladi i nezavisnom odboru da preispitaju svoju odluku za koju se osnovano sumnja da je nezakonita. Kao svjedok danas je u tužilaštvu Tuzlanskog kantona saslušan Safet Ibrahimović, direktor Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Njegovim izborom nezavisni odbor, resorni ministar i kantonalna vlada su prekršili zakon o unutrašnjim poslovima koji zabranjuje izbor kandidata koji u toku mandata ispunjava uslove za penziju. Ibrahimović prema evidenciji Uprave policije ispunjava uslove za starosnu penziju. Gospodine Ibrahimović, evo da nam kažete, je li vaš izbor bio zakonit? Jeste. Imate odluku vlade. Pred istražnim radnjama je utvrđeno da je audio zapis sa sjednice vlade na kojoj je donesena ta odluka neupotrebljiv. Saslušavaju sve sudionike donošenja sporne odluke. Do sada su saslušani pojedini članovi vlade, kao i predsjednik nezavisnog odbora Hidajet Mahmudbegović. Odmah nakon imenovanja Ibrahimovića, kantonalno tužilaštvo je uputilo vladi i nezavisnom odboru obavijest u kojoj im sugeriše da preispitaju svoju odluku za koju se osnovano sumnja da je nezakonita i suprotna zakonu o unutrašnjim poslovima. Vlada čeka konačnu odluku nezavisnog odbora, a nezavisni odbor tužilaštvo od kojeg su zatražili da utvrdi eventualne neregularnosti u vezi sa izdavanjem različitih dokumenata Uprave policije o uslovima za penzionisanje. Unutar dva mjeseca izdata dva različita rješenja. Tako da o tim stvarima, ali pošto se tim bavi i tužiteljstvo, ne bih da šire obrazlažem. U svakom slučaju
kažem svaku odluku koja je u skladu sa zakonom, ova vlada će da poštuje. Evo, prokomentarišete sve ovo. Tu smo sve napisali. Jeste li donijeli nezakon to? Ibrahimović je već započeo smjene nepodobnih kadrova u upravi policije. Na njegovom udaru se našao i istražitelj koji je do sada dokumentovao najsloženije predmete korupcije i zloupotrebe položaja u koji su bili umješani pojedini visoko rangirani službenici uprave policije i MUP-a Tuzlanskog kantona. Deveti saziv Hrvatskog sabora izglasao je vlastito raspuštanje. Preduslov je to za raspisivanje parlamentarnih izbora koji moraju biti održani u roku od 30 do 60 dana, što bi značilo da će izbori u Hrvatskoj biti najranije 21. juna, a najkasnije uoči ljetne sezone 12. jula. Ovaj saziv će svakako biti upamćen jer je bio prisiljen zasjedati i izvan Markova trga zbog koronavirusa i potresa u Zagrebu, ali je bio jedan od rijetkih evropskih parlamenata koji nije prekidao zasjedanje uprkos krizi. U završnom govoru predsjednik Sabora Gordan Jandroković pohvalio se rezultatima rada Sabora tijekom ovog mandata, ali i zajedništvo u kriznim situacijama unatoč političkim i ideološkim razlikama. Iako je čak 105 zastupnika glasovalo za raspuštanje, završetak druženja u klupama na Markovu trgu završio je međusobnim uvredama, odnosno folklorom koji je uvod u skoru predizbornu kampanju. Početak predizborne kampanje bio je vidljiv ispred zgrade Sabora, gdje su manje zagrebačke političke opcije dočekale premijera Plenkovića i zastupnike te ih prozvali što ignoriraju obnovu stradalog Zagreba nakon potresa. Naime, HDZ s partnerima uspio je prije raspuštanja izglasovati rebalans državnog proračuna, a zakon o obnovi Zagreba ostavio je novom sazivu na jesen, kako se očito ne bi obvezivao na značajna financijska sredstva u proračunu za ovu godinu. Izgubili smo vrijeme, vukli su nas za nos, obećali su nam zakon za 2 tjedna, prošle 2 mjeseca od zakona ništa i mi tražimo da jednostavno radi svoj posao. Ovo što slušate danas, to je politički aktivizam koji je u demokratskom društvu apsolutno dopušten. Međutim, mi sa našim iskustvom želimo odgovorno donijeti kvalitetan i dugoročno dobar zakon. Popularnosti koju im je donijelo upravljanje kriznom situacijom u borbi protiv virusa, ali isto tako i činjenice da neće moći poentirati na turističkoj sezoni, a da jesen nosi prilične gospodarske izazove, jer će posljedice krize doći na naplatu. Oporbeni SDP već mjesecima zagovara izbore, a sada djeluje pomalo iznenađeno. Na izborima će se pojaviti nekoliko novih opcija, među kojima je ona glazbenika i poduzetnika Miroslava Škore, te neovisnih načelnika i gradonačelnika koji su okupljeni u stranku s imenom i prezimenom. HDZ za sad vodi, ali moguća su izborna iznenađenja. Za Dnevnik 2, Božo Skoko, Zagreb. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović je na konferenciji za novinare na Cetinju rekao da ako Srpska pravoslavna crkva bude insistirala na crkvi nacionalnih Srba, morat će se stvoriti i crkva nacionalnih Crnogoraca. Ne mislim da je to najbolje rješenje, ali ne možete ni nametati sva rješenja. U tom kontekstu Đukanović razumije i ulogu velikih sila poput Rusije, optužbi mitropolita Amfilohija, ali i privođenja pravoslavnih sveštenika zbog kršenja epidemioloških mjera. Đukanović je istakao i da dijalog Srpske pravoslavne crkve i vlade Crne Gore i dalje postoji, ali da je vrijeme da Crna Gora vrati i autokefalnu crkvu, a to znaju, kaže, i oni koji joj se protive. Da li bi nam svima bilo bolje bez, da kažem, ovih ostrašćenih političkih konflikata, da li bi nam bilo ljepše da živimo u uvjerenju da smo beskonfliktno političko društvo? Pa nema nikakve sumnje, bilo bi nam ljepše. A šta je cijena toga? Cijena toga je da odustanemo od procesa reformi, da odustanemo od modernizacije i europeizacije Crne Gore. Pa to je skupa cijena. Svjetska zdravstvena organizacija održava dvodnevnu godišnju sjednicu koja je možda i najvažnija u 72 godine dugoj historiji ove organizacije. Posvećena je borbi protiv koronavirusa. Za to vrijeme brojne evropske zemlje nastavljaju ublažavati restriktivne mjere. Tako Italija spremna za doček turista u junu, a od danas su ponovo otvorene prodavnice, restorani i drugi uslužni objekti. Ovako su dočekani prvi kupci u italijanskim prodavnicama, posjetitelji restorana, kafea i frizeraja, ponovo otvorenih prvi put nakon 2 mjeseca karantina. Vrlo je emotivno, nakon 2 mjeseca kako nismo izašli nigdje vani da jedemo. Za vjernike su svoja vrata širom zemlje ponovo otvorile i crkve.
Tri mjeseca nismo išli na misu. Ovi ljudi su prijatelji i sada smo zajedno nakon dugo vremena. To je snažan osjećaj. Zatvorena od 10. marta, svoja vrata otvorila je i Bazilika Svetog Petra, srce Vatikana. Papa Franjo održao je posebnu misu u spomen na 100. godišnjicu od rođenja pape Ivana Pavla II. Koji su znaci dobrog pastira koje možemo naći u svetom Ivanu Pavlu II? Mnogi, ali navedimo tri. Molitva, bliskost sa ljudima, ljubav prema pravdi. Mjere ublažavaju i druge evropske zemlje, a među njima je i Belgija, gdje đaci ponovo mogu u škole. Čudan je osjećaj, ali vidim da su škole dobro organizovane i opremljene za sigurnost naše djece. Belgija je prva na svjetskoj listi po broju umrlih na milion stanovnika. Zdravstveni radnici razočarani postupanjem vlade u vrijeme krize hladno su dočekali premijerku tokom posjete glavnoj briselskoj bolnici. Iz Ženeve, gdje se održava godišnje zasjedanje Svjetske zdravstvene organizacije posvećeno borbi protiv koronavirusa, ponovo pozivaju na opreznost. Razumljiva je želja zemalja da se vrate na noge, ali oprezno. Prebrzo kretanje bez postavljanja javne zdravstvene arhitekture rizik je za oporavak. Pozivam sve zemlje da se obavežu da se pandemija nikada ne ponovi. Koliko je zarazu lako proširiti kontaktom, pokazao je jednostavni eksperiment proveden u Japanu. Učesnici su se trebali družiti i sami poslužiti jelom i pićem, a samo jednoj osobi je dlan bio premazan nevidljivom bojom. Nakon 30 minuta rezultat je ovo. Na preporuku Međunarodnog muzejskog vijeća 18. maj obilježava se kao Međunarodni dan i Noć muzeja. I baš na ovaj dan, nakon gotovo dva mjeseca pauze, otvorila su svoja vrata i BH institucije kulture. Radit će u skladu sa posebnim higijensko-epidemiološkim mjerama zaštite koje je propisao Zavod za javno zdravstvo Federacije. U Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine nismo zatekli veći broj posjetitelja, ali zaposleni kažu da je uz besplatan ulaz za njih spreman novi muzejski bonton koji podrazumijeva socijalnu distancu te dezinfekciju ruku i obuće. U ponudi su virtuozna likovna poetika Safeta Zeca te stalne postavke Opkoljeno Sarajevo i Mi izbjeglice. Naš muzejski tim često koristi parolu Smrt fašizmu, sloboda narodu. Ovaj put možemo reći Smrt koroni, sloboda narodu. U najstarijoj kulturno-naučnoj ustanovi naše zemlje nisu organizirana uobičajena kustoska vođenja kroz postojeće postavke. Uz podršku UNESCO-a i UNDP-a pripremaju nove projekte u prilog edukaciji i očuvanju neprocjenjivo vrijednog blaga baštine. Stižu nam dio vitrina za stalni izložbeni postav Bosna i Hercegovina u prethistorijskog doba koje mi nastavljamo raditi i nadamo se evo što skorijem otvaranju. U određenim državama svijeta još uvijek imamo zatvorene muzeje zbog mjera koje su propisane COVID-19 i zbog toga se glavna ceremonija obilježavanja ovoga dana muzeja prebacila za novembar 2020. godine kada ćemo, nadam se, imati sve muzeje širom svijeta ponovno otvorene. Iz Umjetničke galerije Bosne i Hercegovine podsjećanje na stari problem finansiranja i statusa za državu najznačajnijih institucija kulture. Imali smo dobar razgovor sa ministrom kulture, tražimo neka rješenja koja neće možda biti sistemska, ali će biti rješenja za preživjeti. U narednom periodu ćemo pokušati da iznađemo mogućnost da te ustanove postanu predmetom finansiranja vlade kantona Sarajeva, odnosno iz budžeta kantona Sarajeva. Ne mogu reći da je to neka moja ideja, to je već ranije bilo pokrenuto, međutim u određenom procesu moram reći da je bilo opstruirano. Imamo spremna neka sredstva koja mogla interventno djelovati tu oblast. Slijedi fiskalna procjena troškova i prikupljanje saglasnosti da spomenute institucije, čiji su virtualni programi očuvali psihičko zdravlje publike, a uposlenici ipak ostali bez plaće, budu proglašene od izuzetnog značaja za grad koji ih je do sada finansirao sa 773.000 maraka godišnje. U Briselu je jučer u 86. godini preminuo José Cutillero, portugalski diplomata i bivši predstavnik UN-a za ljudska prava u zemljama bivše SFRJ. Obavijestila je danas javnost njegova supruga da bi odobrovoljio srpsku stranu koja je uporno zahtijevala 64% teritorije Bosne i Hercegovine. Cutillero je zajedno sa lordom Peterom Carringtonom 1992. godine predložio plan koji je predviđao decentralizaciju naše zemlje na etničkoj osnovi. Potpisali su ga
18. marta 1992. Alija Izetbegović u ime Bošnjaka, Radovan Karadžić u ime bosanskih Srba i Mate Boban u ime bosanskih Hrvata. Međutim, kako su već nakon referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. marta 1992. počele ozbiljne vojne operacije, nagovještavajući rat i agresiju, predsjednik Predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović nakon sastanka sa tadašnjim američkim ambasadorom u Jugoslaviji Vorenom Cimermanom 28. marta 1992. odbacio taj plan. Ostanite uz program Federalne televizije, slijedi emisija Odgovorite ljudima. 1,5 miliona posjeta Bosni i Hercegovini tokom prošle godine. Među najpogođenijim restriktivnim mjerama zbog pandemije koronavirusa ove godine turizam i hotelijerstvo. Šta konkretno radi država? 1. juna Bosna i Hercegovina, kako smo i kazali, otvara svoje granice. Koji su uslovi ulaska u Bosnu i Hercegovinu? Kako animirati BH građane da svoje godišnje odmore provedu u zemlji? Odgovaraju Edita Đap, Živko Matuško, Zoran Bibanović, Amir Hadžić, Sead Krupalija i Amarildo Mulić te Semir Temin. Odgovorite ljudima, gledajte odmah nakon Dnevnika, prije toga Sport, Novostima, Amna Palata. Hvala na pažnji, doviđenja.